uopšte je vaskrsenije, prežde tvoje ja strasti uvjeljaja. Cele 6. sedmice Velikoga posta na bogosluženjima se u himnama govori o bogatašu i ubogom Lazaru, kao i o Lazaru kojeg će Hristos vaskrsnuti. U petak, na jutrenjem bogosluženju, pevamo: Dušekorisnu, završivši četrdesetnicu, molimo se da doživimo i svetu nedelju stradanja Tvojih, čovekoljupče, kako bismo u njoj proslavili veličinu Tvoju i radi nas neiskazano Tvoje staranje. I zaista, mi se očišćeni postom, molitvom i kajanjem pripremamo za ovu stradalnu ili strasnu sedmicu u kojoj ćemo doživeti sve ono što se radi nas i radi našega spasenja zbilo. A svi događaji počinju vaskrsenjem Lazarevim i ulaskom Gospoda Hrista u Jerusalim. Bejaše pak neki bolesnik, Lazar iz Vitanije, iz sela Marije i Marte, sestre njezine. A Marija, čiji brat Lazar bolovaše, beše ona koja pomaza Gospoda mirisom i obrisa noge njegove svojom kosom. Onda sestre poslaše k njemu govoreći: Gospode, evo boluje onaj koga ti ljubiš. A kada ču, Isus reče: ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božiju, da se Sin Božji proslavi kroz nju. Ovo kaza i potom im reče: Lazar, prijatelj naš, zaspao je, no idem da ga probudim. Onda rekoše učenici njegovi: Gospode, ako je zaspao, ustaće. A Isus im beše rekao za smrt njegovu, oni pak mišljahu da govori o počinku sna. Tada im Isus reče otvoreno: Lazar umre. Onda reče Marta Isusu: Gospode, da si ti bio ovde, ne bi umro, brat moj, ali i sada znam da što god zaišćeš u Boga, da će ti Bog. Reče joj Isus: vaskrsnuće brat tvoj. Marta mu reče: znam da će vaskrsnuti o vaskrsenju u poslednji dan. Isus joj reče: ja sam vaskrsenje i život, koji veruje u mene, a koji umre živeće. I svaki koji živi i veruje u mene, neće umreti vavek. Isus reče: sklonite kamen. Reče mu Marta, sestra umrloga: Gospode, već zaudara, jer je 4 dana u grobu. Reče joj Isus: ne rekoh li ti da ako veruješ, vidjet ćeš slavu Božiju? Tada skloniše kamen gde ležaše mrtvac. A Isus podiže oči gore i reče: Oče, blagodarim ti što si me uslišio, a ja znadoh da me svakda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovde stoji, da veruju da si me ti poslao. I ovo rekavši, viknu gromkim glasom: Lazare, iziđe napolje. I iziđe umrli, uvijen po rukama i nogama pogrebnim povijama i lice mu ubrusom povezano. Isus im reče: razrešite ga i pustite neka ide. Onda mnogi od judejaca koji bejahu došli Mariji, videvši šta učini Isus, poverovaše u njega. Događaj koji pronalazimo u Svetom evanđelju po Jovanu čita se na današnji praznik, odnosno praznik Lazareve subote. Lazar iz Vitanije bio je Hristov prijatelj koji je usnuo u Gospodu. Međutim, ovdje imamo jedan divan primer. Ne samo odnos prema smrti, nego i odnos Hristov prema čoveku. Martine reči: Gospode, da si ti bio ovde, moj brat ne bi umro, govore nam o tome da je njena vera bila poljuljana. Ipak, Gospod je umiruje rečima da je On vaskrsenje i da će On dati svima onima koji veruju u njega život večni. Također, opisuje nam se i susret sa smrću. Najbolji primjer koji nam to opisuje jeste boravak Lazara u grobu i koji je trajao 4 dana. Kaže evanđelista da je telo počelo već da zaudara. Zaudara zato što je telo postalo propadljivo, odnosno susrelo se sa smrću. Na isti način tako i naša duša zaudara kada dođe u dodir sa grehom. Gromki Hristov glas jeste glas odlučnosti koji podiže Lazara iz mrtvih. Lazar je bio prijatelj Hristov, na isti način kao što smo i svi mi koji verujemo u Gospoda, njegovi prijatelji i njegovi sledbenici. Za nas telesna smrt je samo usnuće, a iz te telesne smrti Gospod će nas pozvati svojim glasom koga ćemo prepoznati kao što ovce prepoznaju svog pastira. Na bogosluženjima Lazareve subote Hrista veličamo kao vaskrsenje i život, jer je On, vaskrsnuši Lazara iz mrtvih, nas uverio u opšte vaskrsenje ljudskoga roda.
i potvrdio ga pre svoje krsne smrti i stradanja. Tako, Lazareva subota postaje izvesno pashalno proslavljanje. I ovo je jedina subota u toku godine kada govorimo i proslavljamo Vaskrsenje, budući da Vaskrsenje uvek proslavljamo u nedeljni dan. O ovome najlepše pevamo u troparu Lazareve subote koji glasi: uveravajući nas u opšte Vaskrsenje, ti si, Hriste Bože, pre svoga stradanja vaskrsao Lazara iz mrtvih. Zato i mi kao deca, noseći znake pobede, kličemo tebi, pobedniku smrti. Osana na visinama, blagosloven je onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Zato, primajući carstvo nepokolebivo, da imamo blagodat i njome da služimo ugodno Bogu sa poštovanjem i strahom. Jer Bog naš je oganj koji spaljuje. Bratoljublje neka ostane. Gostoljublje ne zaboravljajte. Jer iz gostoljublja neki i ne znajući primiše anđele. Sećajte se sužanja kao da ste s njima okovani i onih koji se zlopate jer ste sami u telu. Brak neka bude u svemu častan i postelja bračna čista, a bludnicima i preljubnicima sudit će Bog. Ne budite srebroljubivi, budite zadovoljni onim što imate, jer je on rekao: neću te ostaviti, niti ću od tebe odstupiti. Tako da možemo smelo govoriti: Gospod je moj pomoćnik i neću se bojati šta mi može učiniti čovek. Sećajte se svojih starešina koji vam propovedaše reč Božiju. Gledajući na svršetak njihova života, ugledajte se na veru njihovu. Isus Hristos je isti juče i danas i u vekove. Sveti apostol Pavle u poslanici Jevrejima podsjeća na Avramovo gostoljublje. Takođe, nama hrišćanima govori o tome ne samo da budemo gostoljubivi, već i po Hristovim rečima da sledimo i da posećujemo one koji su u zatvorima, koji su u bolnicama i one koji su nemoćni. Na taj način, kada činimo ova dela, mi ne pomažemo samome čoveku, nego i samome Gospodu Hristu. Sveti apostol Pavle govori da častan bude brak, odnosno da ne težimo ka materijalnom bogatstvu. A u nastavku nam govori o tome da sledimo primer svojih starešina. Jedan od prvih starešina, čiji primer treba da sledimo, upravo je bio i Lazar iz Vitanije, koji je bio prvi episkop u gradu Kition, odnosno današnjoj Larnaki na Kipru. Na svetoj liturgiji Lazareve subote Trisvetu pesmu zamenjuju stihovi iz poslanice Galatima svetog apostola Pavla, koji glase: vi koji se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Ovi stihovi govore upravo o vaskrsnom karakteru ovoga slavlja, a ujedno govore da je Lazareva subota bila jedan od onih velikih dana pravoslavne crkvene godine u kojima su se krštavali katihumeni. Zbog vaskrsenja Lazara iz Vitanije, narodne mase su Gospoda Hrista proslavile kao dugo očekivanoga Mesiju i cara Izraelskog. Tako su deca koja su dočekivala Hrista mahala grančicama dok je on, jašući na magaretu, ušao u Jerusalim i tako ispunio starozavetno proročanstvo. Istovremeno, starešine judejske, književnici i sveštenici rešili su, kako nam svedoče evanđelisti, da Hrista unište i ubiju.